A lepa vest stiže iz javnih i javno-komunalnih preduzeća koja su članovi Socijalističke partije Srbije vodili tokom prethodnih godinu i po dana. Imaju pozitivan rezultat poslovanja, saopšteno je danas na konferenciji gradskog odbora ove stranke. Prema rečima Siniše Sevića, neka od novosadskih preduzeća koja su godinama poslovala kao gubitaši. Konačno su stala na noge, a trend napretka obećavaju i u buduće. Tokom prethodnih godinu i po dana svako preduzeće koje je preuzeo SPS pokazalo je ekonomski napredak i sada posluje na zdravim nogama, rekao je danas Siniša Sević. Tako je javno-komunalno preduzeće Toplana 2012. godine bankama dugovalo više od 2 milijarde dinara, a taj dug danas iznosi oko 280 miliona, kaže Sević. Parking servis je 2012. godine zatekao 79 miliona dinara kredita, a danas je taj dug smanjen na 23 miliona. Javno-komunalno preduzeće Put dugovalo je 1.200.000.000 dinara, dok današnji dug iznosi 720 miliona. Turistička organizacija Novog Sada smanjila je dugovanja za 90%, a prihod od turizma u Novom Sadu samo tokom protekle godine iznosio je 90 milijardi dolara. U centru interesovanja Socijalističke partije Srbije je čovek, pojedinac i porodica sa svim svojim svakodnevnim brigama i problemima. Znanjem i iskustvom uticali smo na to da se popravi finansijska situacija u preduzećima koja su nam poverena. Poverenje građana smo opravdali, a rezultati su vidljivi i oni u brojevima izgledaju ovako kako ste ih čuli. Za razliku od nekih drugih preduzeća, ona koja je vodila Socijalistička partija Srbije imala su odgovornu politiku zapošljavanja, tako da nigde nema povećanja broja zaposlenih, nego čak i smanjenja broja u pojedinim. Od praktično devastiranog javnog sektora koji smo zatekli u gradu, rezultati su više nego uočljivi. Tražit ćemo od naših direktora da te rezultate, da takve rezultate nastave da ostvaruju u narednom periodu i da ih poboljšaju koliko god je to moguće u javnom sektoru. Na današnjoj konferenciji Socijalističke partije Srbije svi članovi i direktori javnih preduzeća iznali su javnosti rezultate poslovanja. Predsednik gradskog odbora socijalista pozvao je i ostale partije koje učestvuju u vlasti da urade isto, te najavio da će po okončanju izbora pozvati sve partije da svoj predizborni program učine javno dostupnim i preko sajta grada Novog Sada.